Šta se dešava ako se odrekneš šećera na 30 dana, 24 sata bez želja? Zvanično si u krizi odvikavanja. Tvoj mozak paniči jer mu nedostaje uobičajeni dopaminski udar. Osjećaš glad, razdražljivost i koncentracija ti je gotovo nula. 3 dana do pad. Ovo je najteži trenutak. Možeš se osjećati drhtavo ili dobiti glavobolje dok nivo šećera u krvi pada i stabilizuje se. Tvoje tijelo vrišti za krofnom, ali nivoji insulina konačno počinju da opadaju. 1 sedmica, reset. Magla u glavi nestaje. Nadutost se smanjuje jer bubrezi izbacuju višak vode. Koža se može nakratko pogoršati dok se tijelo čisti, ali energija počinje da se stabilizuje. 2 sedmice, novi ukus. Tvoji okusni pupoljci se fizički mijenjaju. Jabuka sada ima ukus kao bombona jer više nisi otupljen od prerađenog šećera. Više nema popodnevnog pada energije. 30 dana, transformacija. Izgledaš mršavije jer je upala u licu i stomaku nestala. Mentalna jasnoća je na vrhuncu, a vjerovatno si izgubio i nekoliko kilograma čiste masti bez ikakvog posebnog truda.